Mnoštvo maštovitih kostima i scenski nastup mališana predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta ove subote osvežiće centar Paraćina u okviru još jednog dečijeg karnevala koji povodom Dana opštine organizuje turistička organizacija. Dečiji karneval se održava povodom Dana opštine Paraćin u okviru manifestacije krstodanske svečanosti u subotu 16. septembra. Od 11 časova kreće defile učesnika ovde u ulici Kralja Petra na Rasnici, znači od mosta na Crnici prema turističkoj organizaciji. Od 12 časova očekamo nastup dečjih grupa na pozornici. Do sada je prijavljeno nekih 15 grupa, sigurno će do kraja nedelje da bude i veći broj učesnika i za razliku od prošle godine, recimo i ranih godina, ove godine čekamo malo veći broj mališana da nastupe znači, na karnevalu. Mahom su to učenici nižih razreda, do 4. razreda osnovne škole, bit će tu i mališana preškolaca i dečjih vrtića, a očekamo posetioce i iz drugih opština. Tako da bit će to jedno lepo druženje, da ta deca prikazuju tu svoje stvaralaštvo kreativno. Manifestacija se održava u organizaciji turističke organizacije, pokrovitelj opština Paraćin i tog dana, znači ujutru od 7 časova pa negde dok se karneval ne završi popodne do 16 časova, bit će zatvorena glavna ulica za saobraćaj. Pored dečijih predstava, igre i pesme, u programu karnevala i ove godine nastupit će animatori koji će dodatno obogatiti atmosferu na radost najmlađih sugrađana.